U prvom krugu aktuelni predsjednik Milo Đukanović osvojio je 36, a Jakov Milatović 29% glasova. Analitičari su mahom predviđali da će se u drugom krugu sa Đukanovićem naći lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić, ali je Milatović napravio iznenađujuće dobar rezultat, iako nije bio prvi izbor za predsjedničkog kandidata čak ni u svojoj partiji. Pa tačno je, to iz više razloga. Prvo, Jako Milatović nije prvobitno bio planiran da bude kandidat ni od strane sopstvene partije, znači jednog novo formiranog i van parlamentarnog pokreta Evropa Sad. To je bio prvo predsjednik te partije i bivši ministar financija Milojko Spajić. Jako Milatović je već računao na vrlo sigurnu funkciju gradonačelnika Podgorice nakon jednog jako dobrog rezultata tog pokreta. Kako su se stvari za komplikovali u slučaju Spajića u dijelu gdje se i Srbija, odnosno zvanične vlasti Srbije su se uključile arbitrirajući u tome i dostavljajući dokumentaciju koja je presudila da DIK donese, ja moram da naglasim, nezakonitu političku odluku da diskvalifikuje Spajića zbog dvojnog državljanstva. Tako je Milatović zapravo ušao u tu trku i tada se činilo da on samo spašava uslovno rečeno obraz Evrope Sad, da ide na neki način je održava u jednoj koliko toliko solidnoj poziciji pred već tada izvjesne vanredne parlamentarne izbore. Osim jedne kandidatkinje, svi ostali učesnici prvog kruga sada podržavaju Milatovića. Drugi krug predsjedničkih izbora nije uobičajen u Crnoj Gori. Posljednji je bio 1997. kada je protiv kandidat Đukanoviću bio Momir Bulatović. Klima koja je formirana negdje je više u domenu toga da je ovo glas protiv Đukanovića nego za Milatovića. Jer Milatović se vidi kao zajednički kandidat niza političkih subjekata koje je okupilo samo to što su protivni Đukanoviću. Vrlo je to heterogena grupacija po svim mogućim kriterijumima i nije naravno za očekivati da oni nakon tih predsjedničkih izbora, ma kakav on rezultat ostvari, djeluju harmonično, sve će to biti zapravo protivnici na parlamentarnim izborima. Dok Milatović računa na glasove partija čiji kandidati nisu prošli prvi krug, Đukanović se uzda u dijasporu. Međutim, građani koji imaju pravo glasa, žive van Crne Gore, ne mogu da glasaju u diplomatsko-konzularnim predstavništvima, već moraju da dođu u zemlju. Zbog toga su se prethodnih dana razmjenjivale optužbe o tome da se vrši pritisak upravo na te glasače, a kritikovana je i crnogorska aviokompanija da, kako se navodi, promjenama termina letova utiče na izborni proces. Veliki su ulozi u pitanju i sa jedne i sa druge strane, pri čemu je jasno Milatovićeva pozicija ipak opuštenija. Radi se o mladom čovjeku koji je prije 3 godine faktički ušao u politiku. On, ako na ovim izborima bude drugi, to će isto biti jedna izvanredna pozicija, će se gledati koji je broj glasova generisao i sigurno će osnažiti svoj politički subjekt da napravi jako dobar rezultat. Međutim, ako Đukanović bude bio drugi, on neće biti drugi, on će biti gubitnik. Kada je reč o zvaničnom Beogradu, oglasio se jedino ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji smatra da će odlučujući faktor u drugom krugu glasanja biti Srbi.